Cene domaće dimljene, to je sušene slanine na pijacama za mjesec april 2026. godine jeste 1300 dinara po kilogramu. Suvo meso uvijek je savjet da se kupuje od proverenog proizvođača, to jest čovjeka sa sela, znači neko ko radi svinjokolj, koji suši, a potom i prodaje. U tom slučaju kvalitet je i najbolji, a i provereno je što se tiče same kontrole i slično. Znači prosječna cena jeste 1300 dinara, domaća sušena slanina za mjesec april 2026. godine. Ono što još mogu da napomenem, ovako jedna ova je više panceta, ali bela slanina je negdje oko 800 dinara po kilogramu. Svakako kupujete ono što tako najviše i volite, ali ponavljam još jednom za kraj, prosječna cena domaće sušene slanine za mjesec april 2026. godine jeste 1300 dinara po kilogramu.